Na drugoj strani, premijer Milo Đukanović poručuje kako vlada nema dilemu da li treba sačuvati aluminijumsku industriju. Kaže da uprkos kontroverzama, proizvodnja aluminijuma i u godinama ekonomske depresije može da bude profitabilna. Đukanović je u Američkoj privrednoj komori poručio da će vlada apsolutno štititi investitori i podsticati ih da troše novac. Vlada sa nesmanjenom odlučnošću i dalje tvrdi da je kombinac aluminijuma realna razvojna šansa Crne Gore, poručio je premijer Milo Đukanović na okupljanju koje je organizovala Američka privredna komora. Uprkos kontroverzama koje su pratile naš dosadašnji razvoj i koje prate i današnja razmatranja na ovu temu, za vladu nema nikakve dileme da ćemo mi biti vrlo istrajni u tome da sačuvamo ono što su industrijska jezgra Crne Gore. Najkomplikovaniji zadatak nam je i dalje industrija aluminijuma, ali ono što bih želio da podijelim sa vama je da smo u vladi nakon dugo razmatranja došli do jednog održivog modela te proizvodnje, modela koji bi garantovao da se u toj proizvodnji čak i u ovim godinama ekonomske depresije može obezbijediti profitabilnost, a da se pri tome ne ugrožavaju šanse koje postoje u drugim oblastima kakva je proizvodnja električne energije. Osim u već poznate, treba istražiti do sad neupotrebljivane resurse, ocijenila je predsjednica Američke privredne komore Svetlana Vuksanović. Ima puno neistraženih mogućnosti za ulaganja u privredu i da bi paralelno sa ovim aktivnostima koje se već preduzimaju bilo potrebno da se trasiraju politike koje bi podstakle rast novog, stvaranje novog društvenog proizvoda. A za to su neophodna strana ulaganja, kaže Đukanović, dodaje da taj posao donekle otežavaju određeni medijski i politički krugovi koji imaju izrazito destruktivan odnos prema investitorima. Na drugoj strani vlada, kaže premijer, ostaje snažna brana stranih investitora. Imate preko dnevne štampe još uvijek one koji kritikuju Porto Montenegro jer je za Boga mnogo bolje bilo sa Arsenalom. U takvim uslovima ja znam da je meni lako da se sa tim nosim zato što sam ubijeđen u ispravnost kursa koje vodimo, ali znam da je teško jednom investitoru da to razumije i da shvati da je to zapravo ipak samo avanturistička solo akcija sračunata da ospori legitimitet vladi. Bez obzira na sve, želim vrlo jasno da vam kažem, svako neka nastavi da radi svoj posao, a vlada će raditi svoj. A to je, apsolutno će štititi investitore, smatrati ih svojim strateškim partnerima i stvarati im uslove da troše svoj novac u interesu stvaranja svog profita i u interesu ekonomskog i društvenog napretka Crne Gore. Đukanović je, komentarišući vladine mjere štednje, kazao da daju dobre rezultate s obzirom da je u prva dva mjeseca porasla naplata poreza. Vuksanović, međutim, sumnja da sve te mjere samo na kratko mogu da stabilizuju javne financije.